Džuzovi Mehmed Paše Sokolovića su remek dijela arapske kaligrafije. Od 30 originalnih svezaka sačuvana su 22. Jedinstveni i raskošno iluminirani rukopisi potiču iz 16. vijeka. Ime prepisivača nije sačuvano, jer je među izgubljenim džuzovima i posljednji, na kojem je bilo zabilježeno ime majstora kaligrafije i iluminacije, te vrijeme i mjesto prepisivanja muslimanske svete knjige. Džuzove je naručio veliki vezir Mehmed Paša Sokolović, koji ih je poklonio džamiji u rodnom mjestu Sokolovići kod Višegrada. Posljednji vijek od propadanja ih čuva Kazi Husrevbegova biblioteka u Sarajevu. Džuzovi Mehmed Paše Sokolovića pisani su nash stilom arapskog pisma. Naročito pažljivo i bogato su ukrašene prve dvije stranice. Na njima dominira zlatna i plava boja, čiju svježinu i živost nisu umanjile ni stotine godina svakodnevne upotrebe. Izuzetan sklad kompozicije odlikuje i svaki ajet, na čijim su krajevima krupne zlatne tačke. Svaka je jedinstvena. Prepisivač je u djelu za velikog vezira pokazao obilje mašte prvoklasnog umjetnika. Korice ove knjige su među najljepšim sačuvanim. Napravljene su od najfinije kože i ukrašene raskošnim zlatnim reljefnim ornamentima. Kaligraf i iluminator svezaka odavno je zaboravljen. Djelo nije. Džuzovi Mehmed Paše Sokolovića su među najpoznatijim rukopisima u Evropi.